Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Drage poštovana braćo i cijenjeni sestre, u današnjem obraćanju spomenut ću nam vremena u kojima je odabrano i lijepo, odnosno vrijedno, učiti Kur'an. Mada općenito u svaku dobu, u svakom vremenu moguće je učiti Kur'an, baviti se Kur'anom, međutim imaju vremena koja su preporučena i koja su vrijednija ili vrijedna za ovaj ibadet. Poslužit ću se u ovom obraćanju citatima koje je zabilježio i napisao Imam Nevevi, rahmetullahi alejh, u svome kraćem dijelu Etibjan, u kome je između ostalog opširno govorio o Kur'anu i učenju Kur'ana i o učačima Kur'ana i tako dalje. Najvrijednije učenje Kur'ana je u namazu, kako počinje poglavlje sa ovom rečenicom: Afdalu qira'ati ma kana fi salah. Najvrijednije, najodabranije, najveće vrijednosti kada neko uči Kur'an je učenje Kur'ana u namazu. Aqimi salata li duluki šemsi ila gasaki lejli ve Kur'an el fejr. Obavljaj namaz zorom i večeri prije nastupanja dana i ve Kur'an el fejr. I uči Kur'an zorom, uzoru. Inne Kur'an el feđri kane mešhuda. Jer učenje Kur'ana tada je uz prisustvo. Ode pod šuhud, misli se na meleke, misli se na bereket, Allahovo dželšanu prisustvo, odabrano vrijeme i odabrani Allahovi robovi. To je najbolje vrijeme. Iz ovoga zaključujemo da je ono učenje Kur'ana dok je vjernik u namazu vrijednije od učenja Kur'ana izvan namaza, a vrijednost ima jedno i drugo. Međutim, ovdje govorimo o tome što je vrijednije. Također su rekli da vrijednost učenja Kur'ana u stojećem položaju je vrijednije od učenja Kur'ana u sjedećem položaju. I ovo zapamtimo. Ovdje su hafizi u prednosti i oni koji više znaju Kur'ana na pamet, jer nemaš mogućnost da dok si u namazu otvoriš Kur'an i listaš strance i čitaš i učiš, nego možeš učiti ono što nosiš u srcu, ono što nosiš u glavi, što nosiš u memoriji. Zato je Imam Nevevi po fetvi šafijskog mezheba rekao da je što tiče u namazu, čak i dobrovoljni namaza, oni preferiraju učenje, duže učenje Kur'ana nad dužim zadržavanje na seđdi, iako i seđda ima veliku vrijednost. Međutim, da se neko u salatu lejl, u noćnom namazu, kada sam obavlja namaz, da ne opterećuje drugog, da oduži učenje koliko može, koliko što duže, to je vrijednije. Što se tiče izvan namaza, učenje Kur'ana izvan namaza, fa afdaluha qira'atul lejl. Najvrijednije, dalje po vrijednosti dolazi, učenje Kur'ana noću. Učenje Kur'ana noću je utjecajnije, osjećajnije, bolje. Što je tako? Allahu alam. Inna enzelnahu fi lejletil qadr. On je objavljen noću. Spušten je noću Kur'an i Kerim. Noću učiti Kur'an je veće vrijednosti nego u danu. Mi ti objavljujemo inna enzelna leke qavlen thaqila,
mi ti objavljujemo težak govor. Inna našijete lejle hi ešeddu vakvem. Učenje noću, bavljenje Kur'anom noću je jače i utjecajnije, djelotvornije. A nisfu al-akhir min al-lejli afdalu min al-awwal. A zadnja trećina noći po učenju Kur'ana je vrijednija od početka, od prve trećine. I ovo treba da znamo. Također je ima vrijednost i učenje Kur'ana al-qira'atu bejn al-magribi vel-iša. Učenje Kur'ana između akšama i jacije. Ovo nas podsjeća, pretpostavljam i neke gledaoce, ako su bili, kada su bili u Mekki i ono u oba harema, mekanskom i medinskom, mogli su primijetiti da mnogi klanjači, mnogi posjetioci, mnogi obavljači umre ili hađa, to vrijeme između akšama i jacije provode u učenju Kur'ana. Imaju halke Kur'ana kojima se pridružuju ili samostalno neko da sjedi i da uči Kur'an, to je vrlo lijepo. Što se tiče dana, dnevnog učenja Kur'ana, kaže Imam Nevevi rahmetullahi alejhi, afdaluha ba'da salati subh, ej al-fajr. Najefdalnije u dani je učenje Kur'ana poslije sabaha, sabahsko vrijeme. Već sam to naglasio. Inna Kur'an al-fajri kane mešhuda, jer je tu uz prisustvo. Učenje Kur'ana poslije sabaha u sabahskom vremenu je uz prisustvo. Ima nešto što je mešhud, prisutno, privuče pažnju. Učenje Kur'ana, poluglasno, još glasno, gdje se može, gdje se ima prilika da se glasno uči Kur'an u kućama, u stanovima, u džamijama, da se ne ometaju drugi, to je još bolje. Nema mekruh vremena ili keraheta, ono da je pokuđeno učenje Kur'ana u bilo kojem vremenu. Imam Nevevi je rekao ono što je rečeno da poslije Asra, poslije Ikindije, da nije, to se odnosi više na namaz i eventualno bavljenje drugim stvarima, a može se učenje Kur'ana ne bi bilo, nema smetnje da se i poslije Ikindije namaza uči Kur'an. Što se tiče dana, još ovo da spomenemo i neki ti još dodatno za vremena kada je riječ. Dobro bi bilo da se odabere petak, izdvoji petak. Vel ithnen vel hamis. Petak kao cijel dan, to sejidul ejam, najodlikovaniji dan, to znamo. Također ponedjeljak i četvrtak. Jevmu arefe također. Dan arefata. Tu je opet nešto posebno. O važnosti i odlikovanosti dana Arefata slušali ste puno. Bez obzira da li bili na hađu ili ne bili na hađu, uglavnom jevmi Arefe, dan Arefata, to je deveti dan mjeseca Zulhidžeta, zaslužuje ibadet, mogućnost posta, predavanje više ibadetu, učenje dova, jer je to i učenje Kur'ana. Zato su braćo i sestre u prednosti oni koji uče Kur'an, koji znaju čitati Kur'an, mogu sebi jednostavno priuštiti najvredniji ibadet. Uzeti abdest, okrenuti se prema kibli, skrušeno, početi eudu billahi minešajutani rađim i onda mata jesara lehu minel kira'e, da nastavi što mu je lahko olakšano od učenja Kur'ana. To je velika blagodat u odnosu na one koji nisu u prilici da uči. Jer samo i gledanje u Kur'an je ibadet. Da oko padne na listove Kur'ana, ibadet. A gledat ću druge prilike da nas podsjetim ponovo na važnost poštivanja stranica, listova gdje je ispisan Kur'an. Bilo gdje je ugravirano kuranska poruka,
da prema tome posebno treba ovaj post. Imam Nevevi u ovom poglavlju još završio, rekao v minel ašara, što se tiče ti ovaj desetina koji su negdje spomenute kao termini, recimo kao el ušru el ahir min ramadan, zadnja trećina Ramazana, odnosno zadnji 10 dana, el ušru, desetina, trećina, zadnji 10 dana mjeseca Ramazana je također odlikovan. Vel ušru el evvel min zil hijjati. I prva desetina ili prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta, evo spomenuli smo Arefe, Arefe je 9. dan Zulhidžeta, a cijeli 10 dana mjeseca Zulhidžeta, jer mjesec Zulhidže je od Ešhur el Hurum, od svetih mjeseci, u njima se obavlja obredi hađa, 10 dana je odlikovano. Tim noćima se Allah Đelešanuhu zaklinje, velejalin ašr, imaj 10 noći. 10 noći iz kojima se Allah Đelešanu zaklinje u ovoj kuranskoj suri. Vamine šuhur, a od mjeseci, to, na to pitanje svi bi znali odgovarati, recimo kada bi neko pitao koji bi mjesec najbolje bilo odvojiti za intenzivnije, za jačije, za češće, za više učenja Kur'ana, to je cijeli mjesec Ramazan, jer šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mjesec Ramazan je mjesec u kome je objavljen Kur'an. Preporučio bi, braćo i sestre, natjerajte se, omogućite sebi, disciplinirajte se, gledajte u vašoj borbi sa vremenom i sa određivanjem prioriteta, šta, kako, gdje utrošiti koju dekiku, koju minutu, ako imamo na raspolaganje. Ja bi sugerirao da otvorimo Kur'an, da gledamo Kur'an ili da slušamo Kur'an il Kerim. Imamo dosta učača, trude se, snimili su mnogo hafiza, mnogo lijepih glasova. Po svakom, sa svake strane gledano, nema razloga da to ne poslušamo. Biće lijepo dušama našim, biće lijepo stvarati lijep osjećaj kad te ono trnci prođu od ljepote nečije glasa, od ljepote te muđize učenja Kur'ana. Na kraju to su dokazi imana u vašim srcima. I gledajmo, draga i poštovana braćo, slušajmo Kur'an. Veliko bi bilo da je neko uspio, mada je sad kasno, jer ko nije do sad do 20 dana svaki dan po jedan džuz preslušao, znam sigurno da ovi zadnjoj trećini Ramazani šerifa neće moći sebi odvojiti toliko vremena da presluša 20 džuzeva promakli. A nakon da je bilo svaki dan po 40 minuta, mogao imati u svojoj, da kažem, biografiji, u svom iskustvu, u svom dobrom dijelu, imati to dobro dijelo. Saslušao sam pažljivo, ne mislim na ono slušanje, ono usputno, ono staviš učiti Kur'an, a ti si u kuhinji, ako je domaćica ili domaćin, ti si tamo za televizijom, ti razgovaraš sa članovima porodice. Ne, to nije slušanje Kur'ana. Braćo i sestre, ako budete u prilici da čujete glas Kur'ana, prestanite sa svim poslovima. Odmah prepusti uši i ovaj slu svoj prepusti slušanju Kur'ana. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. A kada se uči Kur'an, čutite i slušajte. I prestati sa svim drugim aktivnostima. Bojim se da se ovdje čini grije. Od mnoštva ovih sada lahke mogućnosti interpretacije Kur'ana, tog aktiviranja da ti uči negdje Kur'an, da li na internetu, da li na određenim tim nosačima zvuka, lahkoće toga, bojim se da nas često ili mnoge zadesi nespremne za realno, za jedno objektivno, mu'minsko, ispravno snalaženje u toj situaciji. A sad zamislite, još dođeš nekome u sjelo, a on ti, Bog me pusti, ti kanal, tamo još prenosi iz Mekke Kur'an, uči i mašala da bolje ne može biti. A vi prebirajte šta ima komšija, kako je, šta ćemo, kako je, jesi čuo ovo, jesi čuo ono, a tamo Kur'an uči. To nije dobro. I na kraju ovoga obraćanja svidjela mi se kisa ili priča, slušao sam i ovih dana, vrlo, vrlo lijepo kazivanje, pa da u tome
bude ibret, da nam bude pouka, ako Bog da. A djelomično tiče, ima jedan dio gdje se spominje savjet učenja Kur'ana, gdje je učenjak posavjetovao jednog da uči Kur'an. I to je, nećemo nikada pogriješiti ako savjetujemo druge da se uči Kur'an i da se sluša Kur'an. To je nešto vrijedno i najvrijednije. Spominje se da je Ibn Sejad Ebu Nasr, tako se zvao jedan čovjek iz generacije Tabi'ina, živio je u vremenu učenjaka i također iz generacije Tabi'ina, to je ona druga plemenita časna generacija, koji se zvao Ibn Miskin, Muhammed Ibn Miskin. Jedno ime jednog pobožnjaka i učenjak je bio uz to. Inače, braćo i sestre, ta generacija Tabi'ina iznjedrila je veoma krupna imena i lijepa imena pobožnjaka, učenjaka, odanih, žrtvovanih, boraca i tako dalje. Tako da lijepo je poznavati nešto iz ovoga perioda. Ovaj čovjek, je Ibn Sajad, bio je ribar. Bavio se, jer su živjeli negdje u nekom mjestu na obali mora, bavio se ribolovom i potanko se živjelo. Siromašna porodica. I izvjesno vrijeme nema se, ma ni zašto. Onako u behutu, u tugi, pokušava da obezvijedi gladna žena, gladna djeca. On zabrnut. Ode učenjak ovom Ibn Miskinu, pokucamo na vrata i kaže eselamu alejkum i tako dalje, uglavnom iznese svoj slučaj. On mu kaže, postupi ovako, hajde, ponesi mrežu. I tu do obale mora su došli, kaže, de klanjaj dva rekeata, Allahu Đelešanu se obrati, de prouči posle ta dva rekeata, ma ta jesara minel Kur'an, ono što ti je lahko od Kur'ana, kul auzu bi rabbil falaq, kul auzu bi rabbin nas, kul huvallah, izađa, šta znaš, prouči to. I onda zabaci mrežu. I stvarno, tako oni postupi. Posluša učenjaka, zabaci mrežu, kad mašala, za kratko vrijeme, uglavnom u mrežu se uhvatila velika riba. Njemu drago, osmije. I on kaže njemu, idi sad to prodaj i uglavnom onda obezbijedi šta ti treba i eto, zadovoljan, njemu drago. Ode ti on, lahko je prodati veliku kvalitetnu ribu. Za uzvrat uzme hrane, naprti uglavnom obe ruke, i slatka i slana. Ima tam, spominje se i šta je uglavnom uzio. Noseći kroz čaršiju, radostan, obradovan da obraduje porodicu, pred njeg je istrčala, iskočila žena sa djetetom, pružila ruku i kaže, udijeli, Allah ti dao danima i noćima, ništa ne imamo. Iskušenje. I on se gleda u njih, zna tamo žuri kući da i ista situacija čeka ga, nafaka u rukama, na brzinu on odluči da da. Podijeli. I vidio je osmijeh djeteta, kako se obradovalo to što je bio ponio. I on se vraća kući. Na putu, uglavnom, još nije do kuće stigao, razmišlja o tome kako sad porodice nauči, a s druge strane obradovan, vidio je suzu u očima majke gladne, zabrnute za jetima, za siroće, za koje je vodila za ruku. I te brige, kako sad srest opet svoje. Čuje Terlala kad pita, zna li neko gdje je, ima li ovdje Ebu Nasr ibn Sajad, Telal, ono razglašava je, stigao neki trgovac. Kad šta je? Kažu, ima, evo, tu je. I uglavnom, prije nego što je došao kući, sretne, nađu ga. Šta je, o čemu je? Riječ. Uglavnom, jedan veliki trgovac koji je stigao iz Šama, iz drugog dijela svijeta,
koji je prije nekog vremena, duže vremena, imao kod sebe od njegovog oca novčani iznos, spominje se od 30.000 dirhema, posuđen, za koji se nije znalo. I ovaj je riješio svoju situaciju i uglavnom to zabilježio i tražio je toga, kada čuo da je preselio, pitao imao nasljednik i uglavnom došao je tragom. Riječ o emanetu, draga i poštovana braća. Koliko čovjek provede da izvrši emanet, inna Allahe murukum, entu edul emanati ila ehliha, zaista vam Allah Đelešanu naređuje da emanete povjerene stvari predate onima kojima su namijenjene. Veliko je emanet. Mu'min, vjernik, ima emanet, ima povjerenje. I kaže, evo ja tebi ovo 30.000 dirhima. Daje mu se od nasljedstva njegovog oca za koje nije ni znao. Radostan on, kako da ne bude radostan, gdje je promjena stanja za par sekundi, uglavnom mijenja se stanja siromaha u stanje bogataša. Helen, obradovao je porodicu, obradovao sebe. Odlučio svaki dan da dijeli velike svote novca, uglavnom sadake, i to ne pomalo ono siće, nego po 1000 dirhema u kesu i sirotinji. I dragom, lijepom bilo. I onda je počeo pomalo da oboljeva od bolesti uđbu bi nefsihi, gdje mu se to počelo sve više i više sviđati, počeo govoriti, jer šeitan je opasan, kako je to lijepo, vidi kako postajem džometan, kako se obraduju siromahi. Narcisoidnost, što bi rekli ovim savremenim riječnikom, gdje čovjek se zaljubljuje u sebe, u svoja dobra djela, kaj mašala, tako i tako. I tako je išlo jedno vrijeme, kad jednu noć usnio san, zabrinut. I on je otišao učenjaku Ibn Miskinu, koji ga je posavjetovao kako da postupi, njemu ispriča svoj san. Zabrinut. Kaže, poštovani učenjače, sanjam sinoć da je sud uspostavljen. Mizan Terezije postavljan i mene prozivaju Ebu Nasr ibn Sajad, pristupi. I stavljaju mi se dobra i loša djela na tasave vagi. Kad kaže nabrzinu, onaj lijevi tas prevagnu, ode onaj desni gore, stoji ovako, zabrinut. Presuda, kaže, prevagnula mu loša djela. Va jeume nedalu mevazin al kist, a onoga dana kada postavimo precizne vage, sve se vaga. Sve. Vomen, ko bude uradi trun zla, vidjet će ga. I trun dobra, sve se vaga. Allah Đelešanu ništa ne zaboravlja. E onda pitaju dalje, pogledajte melek, ima li mu još koje dobro djelo da stavimo? Kad kaže, tamo čujem glas, ima, kaže. Kad, šta je, ima ono, kaže, hrane što je nahranio, što je podijelio. I slano, što god je tada kupio za onu ribu što je dobio, podijelio. Kaže, staviš je to, izvaga se tasavi, ujednačiše se. Onda pita dalje, čuje on glas, ima li još koje dobro djelo? A prije toga, u stvari, ovdje je malo poporedo slijedu, prije toga rečeno ima kaj sadake, dijeluje sve po 1000 dirhima, stavljajte. Kad su počeli svaku onu kesu, kada stavljaju, ma ništa, ona vaga se ne pomjera, malo, koji možda, ništa. Jer je, kaže, bilo, uvijek izviri ispod svake one kese po 1000 dirhima što je dijelio, pisalo je dole uđbun ađebe bi nefsihi, bio je zaljubljen u sebe, sviđalo mu se to, drago mu bilo to što radi, kako je on džometan, znači elementi rijaluka. A šta se spominje? Innema yatakabbalu Allahu minel mutaqin. Allah Đelešanu će primiti samo od mutaqija, od onih koji zanijete u ime Allaha Đelešanu. Et takva, koji imaju takvaluk.
Drugo, i kaže ono sve što se naredilo nema, ono stavljeno je to, ali nema težinu. Međutim, onda kaže, kad donesoš je to dobro djelo, suza siromašne majke i osmije djeteta kada je vidjelo hranu, kaže, pretegnu, Bog me potegnu onaj dobro tas i ode gore i uglavnom prevagnu i presuda bude, kaže, spašen, vodite ga u džennet, i kad je probudio se na tome. Ispričao to učenjaku radostan da je u konačnicu, u završetku spašen, ali prošao kroz određeni ispit u kome je, nadam se, i nama pouka dok slušamo ovo kazivanje. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. A onaj ko uradi koliko je trun dobra, vidjet će ga, i onaj ko uradi koliko je trun zla, vidjet će ga, bit će mu mjereno. A u svemu tome je najvažnije, draga i poštovana braćo, innama al-a'malu binnijat, da će se dijela mjeriti, imati svoju težinu prema nijetu. Nijetul mu'mini hajru min amalih, zato je rečeno u hadisi šerifu da je nijet ili namjera vjernika je uvijek bolja od njegovog dijela. Jer vjernik uvijek želi bolje, želi savršenije, želi više, a ispadne tako kako ispadne. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad.